Tako se godinama, nažalost, srebreničke žrtve iz jula 95. koriste za jeftine političke pojene. Naravno, sve se to upakuje u potrebu za suočavanjem sa prošlošću, gledanjem u budućnost, njegovanjem kulture sjećanja na stradale. Tako je i sa ovom rezolucijom o Srebrenici. Nigdje se ne spominje Republika Srpska i srpski narod, ali prava namjera je od početka bila jasna. Nju je javno prvi saopštio ratni savjetnik Alije Izetbegovića. Sve povezane institucije i organizacije će biti obavezane tom rezolucijom i njenom primjenom. Onda će biti na svima nama drugima da osmislimo kako ćemo tu rezoluciju koristiti da promoviramo interese Bosne i Hercegovine kao države i da se jednog dana riješimo Republike Srpske. Pokušavali su i ranije, pokušavaće i dalje, jer tako su zacrtali dan nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, što manje Republike Srpske, a što više unitarne BiH. Jedino što Bosne i Hercegovine bez Srpske i Srba ne može biti. Tu su se malo preigrali. I kao što je predsjednik Srbije rekao, izaći će iz ovoga srpski narod stojeći na nogama. Tako je bivalo kroz istoriju, tako će biti opet.